Potparolka ministarstva spoljnih poslova Rusije Marija Zaharova nazvala je šokantnu reakciju Zapada na incident sa sletanjem aviona kompanije Ryanair u Belorusiji. Šokantno je da Zapad incident u vazdušnom prostoru Belorusije naziva šokantnim, napisala je Zaharova na svom nalogu na Facebooku. Ona je naglasila da su krv i patnja miliona širom sveta izbili ispod zapadnih demagoga stolicu sa koje su oni propovedali. Ili bi sve trebalo da bude šokantno, od prinudnog sletanja u Austriju aviona predsjednika Bolivije na zahtjev Sjedinjenih Američkih Država i u Ukrajini 11 minuta posle poletanja beloruskog aviona sa aktivistima anti-Majdana, ili ne treba da šokira slično ponašanje drugih, konstatovala je Zaharova. Ona smatra da upotreba informacijno-političkog kampanje za formiranje odgovarajuće percepcije preko medija već ne donosi željeni efekat. Internet pamti sve slučajeve nasilnih otmica, prinudnih sletanja i ilegalnih hapšenja koji su izvršili čuvari reda i morala, po znacima navoda. Avion kampanje Ryanair, koji je leteo iz Atine za Vilnius, prinudno je sleteo 23. maja na aerodromu u Minsku zbog saopštenja da je podmetnuta bomba. Na lice mesta su upućeni demineri. Informacija o miniranju nije potvrđena. Istražni komitet Belorusije saopštio da je pokrenuo krivični postupak zbog lažne prijave o miniranju.